Miki Đuričić, star 46 godina, izrešetan je 25. aprila u Sačekuši na semaforu u Johannesburgu u Južnoj Africi. On je tog dana krenuo na ručak sa odbeglim pripadnikom zemunskog klana Milanom Glišovićem, zvanim Miki Debeli. Kada je stao na semafor, automobil bele boje obišao ga je i preprečio mu put. U tom trenutku iz auta istrčavaju trojica napadača. Oni su odmah otvorili vatru na Đuričića. On nije imao šanse da se odbrani. Napadači su ga izrešetali i pobegli u nepoznatom pravcu. Na mesto ubistva odmah je došla policija i hitna pomoć, ali Đuričić nije davao znake života. Milan Miki Đuričić učestvovao je u ubistvu komandanta Arkana. Milan Đuričić je u bekstvu punih 12 godina. On i Dobrosav Gavrić, koji je osuđen na 35 godina, zatvora kao direktni ubica Željka Ražnatovića, dolazili su redovno na sva suđenja, da bi nestali dan pre izricanja presude u oktobru 2006. godine. O njima se ništa nije znalo sve do 2011. godine, kada je Gavrić uhapšen u Južnoafričkoj republici. Tada su se pojavili sumnje da u istoj zemlji s njim nalazi i Đuričić. Da li je osvetnička ruka komandanta Arkana stigla i Đuričića, ostaje da se vidi. Motiv ubistva se sa sigurnošću još ne zna, ali jedno se zna, da je većina osoba koje su učestvovale u ubistvu komandanta više nisu žive. Istraga je u toku.